Moldavije, Češke, Argentine, Brazila, Letonije i Venecuele. Pantić. Marković ima priliku i evo gola! Lazar Marković! Ovo ni Jedlička nije mogao da zaustavi vrlo... Gol za vodstvo Partizana. Igrao i za Benfiku, i za Liverpool, i za Fenerbahče, i za Sporting, i za Engleski Hal, i za Anderlecht, i za Fulham. Promenio je zaista mnogo